Da li ste vi pratili i finale Zvezda Granda? Ukoliko jeste, pišite u komentarima da li ste zadovoljni sa pobjednikom ove sezone. Bojan Ilevski, mladi pjevač iz Skoplja, pobjednik je i ove sezone mega popularnog muzičkog takmičenja Zvezda Granda. Njegova pobjeda izazvala je naravno reakcije, komentare. Jedni su bili za ovog, drugi su bili za onog, kako to i obično biva. Ali iza velikog uspjeha krije se jedna životna priča koja je mnoge dirnula čak do suza. Još tokom ranijih nastupa u takmičenju Bojan je privukao pažnju ne samo glasom, već i teškom sudbinom koju nosi od djetinjstva. Ostao je bez oba roditelja, a najveća podrška tokom života postala mu je baka, koja ga je pratila i bodrila na njegovom muzičkom putu. Njeno emotivno obraćanje u emisiji rasplakalo je publiku, članove žirija i gledaoce kraj malih ekrana. Rođen je 12. oktobra 1999. godine u Skoplju, a muzikom se bavi godinama. Tokom takmičenja pokazao je veliki napredak, a članovi žirija više puta su isticali njegovu energiju, emociju i posvećenost. Kroz različite krugove uspijevao je da osvaja simpatije publike, da prolazi, naravno, i dalje uprkos veoma jakoj konkurenciji koja je bila. Posebno, i možemo tako reći, pažnju imao je u četvrtfinalu, kada je osvojio maksimalan broj glasova žirija i direktno se plasirao među najbolje takmičare ove sezone. Tada su mnogi počeli da ga svrstavaju među glavne favorite ove sezone za pobjedu. U velikom finalu našao se među najboljim kandidatima iz cijelog regiona. Konkurencija je bila jako jaka, a za titulu su se borili pjevači iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Sjeverne Makedonije, Crne Gore. Ipak, Bojan je uspio da ostavi najjači utisak i osvoji simpatije publike, naravno i članova žirija, jer se pokazao jako kvalitetno, dobro i na kraju sve to što je on pokazao urodilo je plodom jer je i postao pobjednik. Njegov put do pobjede nimalo nije bio lagan. Naravno, osim što je morao da se izbori sa velikom konkurencijom, nosio i teret teške porodične tragedije. Gubitak roditelja ostavio dubok trag u njegovom životu. A inače, on je i pričao, kako prenose domaći mediji, pa je tako i rekao: sve je to krenulo od kada mi je majka umrla, razočarao sam se u život i više od godinu dana sam prestao da radim. To se dešavalo 2021. godine, otkrivao je on o svom, možda tako reći, teškom periodu koji je i doživio. Ali on je pobjednik muzičkog takmičenja Zvezde Granda i osvojio je najveći broj glasova.